Član izvršnog odbora SDS-a i kandidat za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske Branko Butulija strategiju razvoja zdravstvenog sektora ocijenio je totalnim promašajem, te posebno podvukao da cjelokupnim sistemom rukovode poslovni lobiji preko Ministarstva zdravlja. Čitavo zdravstvo Republike Srpske je u političkim kandžama političara i određenih lobija poslovnih koji sklapaju razne ugovore i štetne po zdravstvo i oni imaju svoju vlast u svakoj bolnici. Taj koji je zadužen u bolnici, on mora striktno da izvršava naredbe ministarstva, inače će biti smijenjen. I znači, situacija u Trebinjskoj bolnici je situacija koja je u cjelokupnom zdravstvu Republike Srpske. Podpredsjedniku SDS-a i kandidatu na poslaničkoj listi za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine Slobodanu Prcilu nije jasno na koji je način klinički centar u Banja Luci preimenovan u Univerzitetska bolnica klinički centar. Univerzitetska bolnica u zakonu o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju Republike Srpske ne postoji. U tom sistemu ne postoji Univerzitetska bolnica klinički centar. Ne znam uopšte kakva je definicija i pravo da vam kažem, ne znam šta to uopšte znači. U SDS-u tvrde da imaju program sanacije ovog sektora koji polazi od revizije svih postojećih zakonskih rješenja koja su u vezi sa sistemom zdravstvene zaštite.